ekipa mladosti, kažne vas sa nami, imamo da su treba še ih očinu na nama. Kažne su uvijek nešto na 55, čas na nama.
tutti come qui. Luis. Thank you.
Thank you.
Yeah!
Thank you.
caralho, chico. Thank you.
pezzo, no? Thank you.
Važno, važno. Prevoz, pičke, materne, što god. Ajde, važno, vidimo se.